Manifestacija Miholjski susreti sela održat će se u septembru ove godine zahvaljujući sredstvima koja su opštini Krupanj odobrena od strane Ministarstva za brigu o selu. U ime opštine Krupanj ugovor o dodeli sredstava potpisao je pomoćnik predsjednika opštine Krupanj, Mladen Stefanović. Juče u Palati Srbija opština Krupanj je bila jedna od 95 jedinica lokalne samouprave koja je sa Ministarstvom za brigu o selu i ministrom gospodinom Milanom Krkobabićem potpisala ugovor o subvencionisanju jedne manifestacije koja će se na jesen, tačnije u septembru održati ovde na teritoriji opštine Krupanj. Naime, Ministarstvo za brigu o selu već 3-4 godine unazad sprovodi ovaj konkurs i Krupanj je po prvi put odlučio da konkuriše i da dobije sredstva kako bi malo, decentralizovao svoje manifestacije i izmestio ih iz centra Krupnja na ostale mesne zajednice i kako bi eto uključili stanovništvo i meštane sa čitave teritorije opštine Krupanj. Sredstva koja su dobijena u iznosu od 490.000 dinara biće iskorišćena za organizaciju manifestacije Miholjski susreti sela koja će se održati 9. ili 10. septembra 2023. godine i za ovu godinu opština Krupanj i turističko-sportska organizacija opštine Krupanj je izabrala upravo selo Bela Crkva, jer baš kao što smo i započeli ove godine, početkom ove godine, aktivno uključivanje mladih iz ovog sela, jer nam se učinilo da ovde ima veliki broj mladih koji su zainteresovani za bogatiji društveni život. Zbog toga smo odlučili da ove godine to bude Bela Crkva i 9. ili 10. septembra ovde u Beloj Crkvi. Dakle, predstavnici svih sela sa teritorije opštine Krupanj, da se razumemo, dakle, ovo nije samo manifestacija za Belu Crkvu i meštane Bele Crkve, nego manifestacija za sve meštane opštine Krupanj, s tim što će se samo održavati ovde u Beloj Crkvi, tako da mi pozivamo naše sugrađane iz svih sela da se tog dana odazovu, da u zanimljivim i različitim disciplinama se takmiče, nadmiću, druže i osvoje vredne nagrade.